Danas je održana sednica opštinskog veća u Ivanjici na kojoj je razmatrano 12 tačaka dnevnog reda. Zamenik predsjednika opštine Nenad Glavinić osvrnuo se na odluku o utvrđivanju maksimalnog iznosa budžetskih sredstava za finansiranje godišnjih programa sportskih organizacija koja će shodno postignutim uspesima sportista biti uvećana. Ono što je danas na sednici usvojeno jeste su usvojeni najpre izveštaj sportskih organizacija za prvi kvartal ove godine, svi su usvojeni tako da sve organizacije oblasti sporta mogu da nastave svoje redovno finansiranje u toku ove godine. Pored toga usvojena je i rang lista vezano za subvenciju u poljoprivredi, tako da današnjim odlukom opštinskog veća ta odluka postaje konačna, čeka se njeno veljanje, tako ćemo da već u maju mesecu poljoprivrednicima isplatiti sve subvencije za koje su konkurisali, za one naravno koji su na predmetnoj rang listi, oni koji nisu, da kažem, ispod crte. Ono što je takođe analizom veće, znači, zauzelo kao stav, slično kao i na Skupštini, obzirom da smo rekli ukoliko bude većeg interesovanja za pojedine mere i ne budemo mogli da ispoštujemo, znači, sve sa rang, veći broj poljoprivrednika, već je zauzelo stav da se u drugoj polovini godine obezbede dodatna sredstva za finansiranje, odnosno subvencije u oblasti poljoprivrede, tako da ćemo neke konkurse ponoviti, obzirom da je dosta bilo zainteresovanih poljoprivrednika, naročito za vadilice i sadilice, za krompir i za tarupe. Tako da može poljoprivrednici mogu očekivati u drugoj polovini godine, to je stav sadašnjeg saziva, sadašnjeg veća, nadamo se da će i u budući obavljati, znači imati uspeha na izborima i da ćemo i u drugoj polovini godine obezbediti dodatna sredstva vezano za subvencije u poljoprivredi. Što se tiče romskih porodica, na današnjoj sednici je odlučeno i izvršena je raspodela sredstava predviđenih budžetom za nabavku hrane. Nastavit ćemo da podržavamo nacionalne manjine na području opštine Ivanjica i u budućem periodu, shodno akcionom planu koji je donesen. Romska domaćinstva dobit će 8.500 dinara po članu, kako je i predviđeno odlukom o budžetu. Većnici su danas usvojili i rang listu poljoprivrednika koji su ostvarili pravo na subvencije.